Lijep pozdrav, moje ime je Smiljan Mori, kreator sam Smart Manija, firmom koja se bavi financijskim planiranjem i investiranjem. Financijska edukacija i pismenost je jako bitna stvar. Istraživanja pokažu da ljudi smo premalo financijsko pismeni i zato vas pozivam da ozbiljno uzmete to strano svog života u obzir i da napravite sve da bi svojoj familiji priuštili i iskreirali tvrde financijske temelje da bi se pobrinuli za njihove prihode i za vašu bolju financijsku budućnost. A jedan od najboljih stručnjaka u Makedoniji je gospodin Aleksandar Kočovski. Aleksandar je vrijedan momak koji već godinama surađuje sa mnom i sa Smart Manijem i vjerujem da on je osoba koja se može dobro pobrinuti za financijsku budućnost vas i vaše porodice.